Prije tačno 31 godinu Sarajevo je prolazilo kroz ključne trenutke koji su odredili sudbinu i grada, ali i države. Pripadnici udruženja Zelene beretke, bivši borci armije Republike Bosne i Hercegovine, učenjem Fatihe i polaganjem vijenaca ispred spomen ploče na Drveni u Sarajevu, odali su počast saborcima i građanima Sarajeva koji su u bivšoj ulici Dobrovoljačkoj stradali prije 31 godinu. Sat poslije stigle su i delegacije iz Republike Srpske kako bi odale počast stradalim pripadnicima bivše Jugoslovenske narodne armije. Dešavanja u bivšoj Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu i nakon 31 godinu predmet su teških prijepora. Bila je to prilika za evociranje sjećanja na 2. i 3. maj 1992. godine koji su prema riječima Vahida Alića, predsjednika Zelenih beretki općine Stari grad, najznačajniji datumi u odbrani suverene i nezavisne države Bosne i Hercegovine. 2. maja 1992. godine Jugoslovenska narodna armija otvoreno je stala na stranu agresora i agresije. Nažalost, iako su mnogi Bosanci i Hercegovci u tom periodu još uvijek vjerovali u bratstvo i jedinstvo, vjerovali da je armija garant sigurnosti i bezbjednosti, ona je pokazala svoje drugo lice. U ranim jutarnjim satima Jugoslovenska narodna armija, potpomognuta paravojnim formacijama SDS-a, srpskim dobrovoljcima, niškim specijalcima, izvršila je žestok napad na institucije BiH. Prvo je granatiran grad sa okolnih brda da bi oklopnim transporterima, tenkovima i ljudstvom krenuli na zgradu predsjedništva sa ciljem osvajanja i svrgavanja novoizabrane vlasti, sve sa ciljem dokazivanja međunarodnoj zajednici da novo izabrana vlast ne može rukovoditi ovom državom. 2. maj neće ostati upamćen samo po napadu na ključne institucije i tačke u Sarajevu, nego i zarobljavanju Alije Izetbegovića, tadašnjeg predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine 27. aprila prošle godine podiglo je optužnicu protiv 10 osoba zbog sumnje da su počinile ratne zločine nad pripadnicima JNA u ovoj ulici početkom maja 1992. godine, uprkos činjenici da je o slučaju Dobrovoljačka stav dao i Haški sud. Sud je ustanovio kako je kolona JNA u Dobrovoljačkoj ulici bila legitimna vojna meta. Pretres je počeo u septembru. Riječ je, znači, o plagijatu klasičnom, znači, gdje imamo Milutina Kukanjca gdje spominje 6 imena. Normalno da će doći do istine, samo što je problem što oni pokušavaju sve vrijeme da izjednače nas i agresora. Sad kasnije, nekoliko metara dalje od mosta Drvenija, delegacije iz Republike Srpske položile su cvijeće i odale počast poginulim vojnicima JNA. Obilježavanje stradanja vojnika JNA počelo je prethodno u Miljevićima, u istočnom Sarajevu, parastosom u crkvi svetog velikog mučenika Georgija. Za taj zločin još uvijek niko nije odgovarao. Mi kao vlada, kao resorno ministarstvo, mi ćemo insistirati da za takav zločin neko odgovara. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić kazao je kako su pomirenje, mir i međusobno poštovanje moguće samo ako su žrtve jednake. Dok žrtve ne budu, kako se zove, jednake, dok se prema žrtvama ne bude izražavalo jednako poštovanje i dok ne budu jednako civilizovane pomeni i u Srebrenici i ovdje, nećemo imati puta u ljepšu budućnost. U vezi s dešavanjima u bivšoj Dobrovoljačkoj i danas traju prijepori i različita tumačenja koja se prije svega tiču broja stradalih pripadnika JNA. Pa mislim da je to licitiranje sa Haškim tribunalom gospodinom Kukanjcom. Nisu svi poginuli iste sekunde, neki su umrli dan, dva kasnije, neki su pobijeni na nekim drugim mjestima. Obilježavanje je proteklo bez incidenata, ali su ga osiguravale brojne policijske snage.